Sa ciljem da obraduju sve vernike koji se spremaju da poste mesec Ramazan, članovi gradskog odbora Sandžačke demokratske partije danas su delili vaktije u centru grada. Oni su prolaznicima i njihovim porodicama poželjeli sve najbolje u danima koji predstoje. Akciju poklanjanja vaktija Sandžačke demokratska partija realizuje svake godine. Učesnici akcije su htjeli da na ovaj način obraduju buduće postače, jer, kako kažu, nabavka vaktija jedna je od neizostavnih stavki kod svakog vjernika koji se priprema na jednomjesečni duhovni preporod. Mi smo i ove godine, kao i svake prethodne, organizovali podelu ramazanskih vaktija i ovu priliku iskoristili da popričamo sa našim sugrađanima i da iskoristili smo priliku da im čestitamo ovaj predstojeći Hajrli Ramazan. Podelili smo ramazanske vaktije kako bi našim sugrađanima olakšali da što bolje i lakše prate ovaj vrijeme namaza, svakog naravno i vrijeme iftara. Tokom razgovora sa sugrađanima, učesnici akcije su im poželjeli srećan početak najvažnijeg mjeseca u životu vjernika.